sebe. Evo, vidi ovaj koliko je veliki. Ovo je velik sam. Ovo je baš. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuh. Vaki ka te për te torbe sa mu kete la, ta shugjarin ka la pal për torbe, e mi inshallah ka nisjamin za ani meka, ani kjaba. Pa ka di ka poste, inshallah. Ej, Daur, 12, 12 sprat, braćo. Svi ste na jednom spratu, 12 sprat. Jalla. Imam bre, aj smijte se, aj smijte se. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Ešhedu an la ilaha illallah. La ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah. Allahumma salli wa salli wa barek Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Hajde me kate po češka viš. Ah, ima kate. Sad je komša, tu komaš kar sam poredi. Te snimljav te na kako tu mari soba. Mašallah. Allah, oj pa. Allah te nagradi u kret kalim palin. So, organizar te kava. Kaj vam ani Mekka, ano hoteli Dr. Abdulaziz. Allah te nagradi u kret kret palin. So, pomoši sarde ame kava drom. Amin, inshallah. Inshallah, tabi amen. Salam ama rep hala pana gavenak. İnşallah kıpedet. Kako pravi, kolačak ti. Burme. E, kolačike ki kutiješ u karte igare će. Ozbiljno će? Burme. E, ne na Sarajevo. Alhamdulillah, čovjek, bušu kaj. Kemiş oldu bir sinema kendi. Bu çok önemli.
Ja ću kupim ono moju drogu. Ja ću da... Ti si pisao? Ja ću da ovaj bacio. Pišem u kasetu, da znam, pišem mekan i da... Ebe, ti si pisao. Pisam ja, be. Nisam ja napisao. Hadži. A, kana. Kana će nam kjeta Hadži, ona? Čelo šere. Jare Romare. Ajde. Ako si rekao 10 eva? Evo vidi, 5 reala, 20 reala, to 25. I ovo 26. 27, 28, 29. 29. I koliko je ovo? 5. Ovo je 5, znači 34 reala imam, brate moj, Beriša. Ovo je zdravljiva što mlada. Co? Dinđalma, gdje su gledali? Kjeti? U šaturi? Oh. King. Azizi, ja. Ako mi baš bude treba. Ako bude kak ste mi se pusti to, brate. E, slušajte mene. Sad ćemo i da, da jedemo, znaš. Ja moram 100 evra da... Šta? Moram da slobim, da razmenim 100 evra. Imaš još 100 evra? Ne.